najavi. Cijenjene Bošnjakinje i Bošnjaci, uvaženi građani grada Zelenog, Busenja, Edhema Mulabdića, čija sudbina i sami znate bolje nego ja kako je skončala, od strane čije ruke, imate puno razloga da iz lokalne historije, historije Maglaja naučite i da budete oprezni, a vi ste to pokazali i 3. jula, bio, ispravite me ako griješim, 1878. kad su Austrougarske trupe zanoćile u Maglaju, nadajući se da će sutradan prema Žepću ostvariti svoj pohod ka okupaciji Bosne. Grad po grad je padao, jel? Nisu očekivali u Maglaju da će naići na otpor. Njihove trupe su te noći razbijene. Razbijene. I dodatne trupe su morali poslati, jer nisu očekivali da ih čekaju gordi, prkosni i ponosni Bošnjaci Maglaja. I to je ono na što trebate biti ponosni, a iz životopisa Edhema Mulabdića naučiti odakle opasnost prijeti i zašto je taj velikan bošnjački, iako nikad nije pristao da bude ponižen od strane sistema, ponižen i završio na prosjačkom štapu umirući jednom neprirodnom smrću. Ta dva događaja iz ovog životopisa i dolaska u Austrougarske, mislim da Maglajlije puno toga znaju i zato je Maglaj jedan od ponosnijih gradova u našoj Bosni i Hercegovini. U nastavku ću, prije nego što dam odgovor na pitanje kome smetuju Bošnjaci, iskreno zahvaliti i bratu Admiru Mula Hasiću koji je uložio sebe da ova tribina dođe u Maglaj, koji je pokazao da među nama Bošnjacima kad nedostaje institucija, institucionalne svijesti, pojedinci su ti koji trebaju po onoj dobroj konstataciji Alije Isakovića da preuzmu aktivnosti, a ne da gledaju kada će se svanuti. Hvala znači njemu i hvala vama svima koji ste ovdje došli i neformalnoj grupi građana. Vidite, nećemo odgovarati na pitanja da li Bošnjaci smetaju. Ne. Mi ovdje dolazimo s jasnom tezom da Bošnjaci smetaju. To je neupitno. Tako da nema pred pitanja pitanju kome je smetaju. Jasno je da smetaju. Smetaju Bošnjaci još od srednjovjekovne Bosne. Smetaju Bošnjaci još, ne kao muslimani, smetaju Bošnjaci kao, kako ih nazivaše, babuni, bogumili, patareni, heretici. Smetaju Bošnjaci zato što nisu čekali ni istočnu ni zapadnu crkvu da im pošalje krunu, nego su našli modalitet da okrune svoga bana, odnosno kasnije da okrune svoga kralja. E takvi Bošnjaci koji su okrenuli sami sebi, koji grade svoju državu i ne mole druge za pomoć, nego ih doživljavaju kao partnere u životu, smetaju i danas. Evropa ima neslavnu prošlost. Evropa se sa neistomišljenicima obračunavala na najkrvavije i najsvirepije načine. Mnogi su nestali samo zato što nisu bili podanici rimskog pape ili što nisu vjerovali onako kako rimokatolička crkva nalaže. Velike grupe su nestajale, a Evropu u srednjem vijeku zadesilo more krvi upravo na relaciji protestanata, katolika. Neke su države nastajale kako bi se zaštitili oni koji ne priznaju papu, a žele slobodno živjeti, poput recimo Švicarske i tako dalje. Ko su Bošnjaci? Bošnjaci su jedan od najautohtonijih, najoriginalnijih naroda Evrope. Bošnjaci su narod čija historija ne počinje ni u 19. ni u 15. ni u 12. vijeku. Bošnjaci su tu od vajkad. Bošnjaci su svaki kod genetski koji su ovdje saživljavao, dolazio, prihvatali
I tako se gradilo bošnjačko biće, tkivo, identitet, pa ako hoćete i po jednom istraživanju Švicarskog instituta Ingenea, jedino kod Bošnjaka, odnosno ja pod Bošnjacima podržavam sve stanovnike Bosne i Hercegovine, ali kolega Dedić je to lijepo objasnio, znači kod svih stanovnika Bosne i Hercegovine, evo da budem sad precizniji, a Bošnjani su svi bili do sredine 19. vijeka, onda su susjedima trebali bosanski Hrvati, bosanski Srbi, jer jedino tako mogu da se vežu za Bosnu i trune Bosni i Hercegovini svako malo. Znači, od svih stanovnika u Bosni i Hercegovini, kada se provelo istraživanje od strane Švicarskog instituta, pokazano je da 4% u DNK kodu bosansko-hercegovačkog stanovništva se nalazi tračkog elementa. Elementa kakvog nema kod susjednih naroda u susjednim državama. To pokazuje da Bošnjaci nikad nisu potirali kod, da nikad nisu potirali drugi i drugačije, da ih nikad nisu trijebili. I to je Evropi neshvatljivo. Evropi je to neshvatljivo cijeli srednji vijek. Evropi je to neshvatljivo i dan danas. Znate, možda bi Evropa priželjkivala da smo porušili crkve, sinagoge. Možda bi takva Evropa rekla po ovakvu Bosnu i Hercegovini i Bošnjake razumijemo. Zašto? Zato što je iz takve Evrope potekao i Prvi svjetski rat i Drugi svjetski rat i agresija, genocid na Bosnom i Hercegovinom. U takvu Evropu su istrebljeni Albigenezi u Francuskoj, oni krivovjerci koji su smatrali hereticima. Takva Evropa ne može razumjeti tu širinu bošnjačkog duha. Znate, kad nekog ne možete razumjeti, onda pustite da se nad njim provode raznorazni eksperimenti, genocida i slično. Bošnjaci su spomenuti recimo u tituli Manuela Komnena 1166. godine. Bošnjaci su spomenuti i u jednoj povelji Stjepana II. Kotromanića 1332. godine, kojom on garantuje slobodu trgovine Dubrovčanima. I na 11 mjesta u toj povelji Stjepan II. Kotromanić spominje Bošnjane, dobre i plemenite Bošnjane. Bošnjani su bili vlastelini, velika vlastela, a u srednjem vijeku velika vlastela vodi državu, vodi političke procese. Bez velike vlastele nema države, nema političkog bića te države. E ta velika vlastela su upravo Bošnjani, dokazi ova povelja iz 1332. godine. Da. Drugo, pod Bošnjanima se podrazumijevaju i zemljoradnici, i stočari, pripadnici crkve bosanske sebe nazivaju dobrim Bošnjanima. Šta zaključujemo? Sve kategorije stanovnika u Bosni su Bošnjani. U Bosni je dominantna arijevsko, manihejska vjera. Vjera koju je Vatikan prokazao kao heretičkom. Pripadnici te vjere 1170. godine su prognani na najgnusniji način iz Raške. Ne Srbije. Nema naziva Srbije. Naziv Srbija se tek kasnije javlja. Srbi kao narod da, ali njihova država je Raška. Kasnije se premješta u Duklju, ali već historičari Crne Gore i Duklju pripisuju historiji Crne Gore. Zbog velikog srpskog hegemonizma ni Crnogorci nisu mogli graditi svoju historiju ili nisu htjeli. Ono što je vrlo važno, dok te bogumile crkva protjeruje sa istoka, oni spas nalaze u Bosni. Jer u Bosni nema protjerivanja, u Bosni nema progonjenja. I u Bosni se događa nešto što se nije dogodilo ni u jednoj zemlji, ni u jednoj državi srednjeg vijeka. One koje Vatikan proglasi kao hereticima, oni nestaju, bivaju uništeni. A zamislite sad, one koje Vatikan proglasi hereticima, a to su Bošnji pripadnici crkve bosanske, imaju svoju državu. Oni koje Vatikan proglasi hereticima naprave takav sporazum sa svojom vlastelom, sa svojim banom i svojim kraljem,
da im Vatikan ne može ništa. I znajte da smo ostali do 1463. Posljednji bedem, Vatikan je polako u nas, da smo posljednji bedem koji će odbraniti Vatikan. A kad smo molili u srednjovjekovnoj Bosni da nam dostave nešto baruta, nešto oružja, kad smo molili da nam pomognu ni Mlećani ni Ugari, kao papi ni zaslanici to nisu željeli. I kad su vidjeli da pada Smederevo, kad su vidjeli da nakon Kosovske bitke Srbi pristaju uz Osmanlije, kad su vidjeli da Srbi vrlo lako mijenjaju strane, a da su Bošnjaci stabilni i stameni, ni lijevo ni desno, nego brane svoju državu Bosnu, e tad 1463. ali je kasno već bilo, papa Pio II. Šalje krunu Stjepanu Tomaševiću. Stjepan Tomašević je branio Smederevo. Zašto? Zato što 1377. kada pada srpska država, ingerencije nad njom ima bosanski kralj, Tvrtko I i svi ostali kraljevi. Ovo govorim zato što je naša historija, historija ponosa, historija prkosa, historija otpora, bilo kome i bilo kad. I to je vrlo važno imati u vidu. Naredno pitanje. Zašto su smetali i danas smetaju Bošnjaci? Smetali su zato što nisu molili za milost, nisu molili za sužanjstvo, nego su bili čestiti, časni, okrenuti sebi. Gradili državu, gradili srednjovjekovnu Bosnu koja je bila specifična u odnosu na sve srednjovjekovne evropske države. Po svom političkom sistemu, načinu odlučivanja, načinu dolaska vladara, po pravnom poretku, pravnim normama, po svemu posebna. Danas politički osviješteni Bošnjaci također smetaju. Grade Bosnu i Hercegovinu bez obzira što su svjetske sile 90. godina svojim nečinjenjem jasno pokazale, pa čak i aktivnim činjenjem uvodeći embargo, da bi u njihovim percepcijama trebali nestati. Ali ne odlučuju oni. Na to ću se kasnije osvrnuti. I vidjet ćete ko u datom momentu i kako odlučuje. U ovako nepravednom sistemu, gdje su u političkim institucijama Bosne i Hercegovine ostavljeni oni koji su 90. godina razarali Bosnu i Hercegovinu, pravo je državno, pravno i društveno-političko čudo kako Bosna i Hercegovina i dalje funkcioniše. Ne postoji država na svijetu u kojoj poluge vlasti imaju oni koji su presuđeni za genocid, presuđeni za udružene zločinačke poduhvate. Nemojte više govoriti jedan nego dva. Znali smo mi da su dva i do 31. maja 2023. ali 31. maja 2023. rezidualni mehanizam je presudio Simatović Stanišić da je služba državne bezbednosti Srbije učestvovala, da je to UZP sa vojskom RS protiv Republike Bosne i Hercegovine. Preživjeti to i imati sljedbenike tih katila i tih fašističkih politika danas u institucijama Bosne i Hercegovine je pravo čudo. Nema države koja svoje neprijatelje ima u institucijama. I mi to nemamo zato što su to Bošnjaci htjeli. To nam se spočitava. Ne, nego je to bio uslov. Opšti okvirni sporazum za mir u Bosni i Hercegovini. Znate šta je sporazum? Kada pristanete da se sporazumijete, kad pristanete na dogovor, to je sporazum. To je kontrakt. Ni na što mi nismo pristali. Mi smo ucijenjeni bili u Daytonu. Mi smo ucijenjeni bili u Washingtonu. I u krajnjem momentu kad ste ucijenjeni, kad vam zavrnu ruku, onda i potpišete. Međutim, danas se javljaju određeni salonski profesori, određeni salonski ljudi od intelekta i pameti koji nam drže predavanja kako je to trebalo 90. godina. A ni blizu ih nije bilo ni 92. ni 95. godine. Nekih je sram i stid. Znate, neki dijele moja zvanja, neki su vanredni profesori, neki su redovni profesori. Nekih je sram i stid da Bošnjacima u ovako teškom momentu prigovaraju oni i sole još uvijek otvorenu ranu.
Zamislite, to ponavljam i ponovit ću, da je Hitlerov režim dobio najmanji teritorij, neko je res, najmanji, da je dobio Berlin samo. Da je Hitlerov režim dobio Berlin i da je nacionalsocijalistička partija, njemačka radnička partija, ostala funkcionisati u Evropi. Gdje bi danas bila Evropska unija? Sram da ih bude kad nam kažu dogovarajte se. Sram da ih bude kad kažu ne možete postići dogovor. Raznorazne međunarodne hoštaplere, to nisu diplomate. I oni svojim državama ne prenose prave informacije, oni lažu. Oni lažu o stanju u Bosni i Hercegovini. Zato mi Bošnjaci moramo otići ravno u te države, a sad nama treba put kritiku što smo svoju politiku zatvorili od Sarajeva, Zenice, Maglaja, pa čak evo unutar Bosne i Hercegovine. Konstantno se za Bosnu mora raditi, danonoćno, koliko političara ovdje, toliko vani. Ali nažalost, nekima je dovoljna samo parlamentarna klupa. Vidite, gdje i kakvi Bošnjaci smetaju? Gdje i kakvi Bošnjaci smetaju? Da ovo oko ove prethodne paradigme Hitlerov režim, zamislite, ne samo teritorij da je dobio, da je dobio medije, da je dobio ustanove, da je dobio školstvo, da je dobio sve mehanizme, tako malo teritoriji. Nema, Evrope ne bilo. Taj karcinom bi rastao. Znate kako karcinom radi i djeluje? Mi opstajemo, hvala dragom gospodaru, preko 30, pa mi opstajemo, čudo je ovo, vjerujte. I mi smo postigli enorman uspjeh. Enorman. I još je pred nama posla. I nema ovdje godišnjeg odmora. Ovdje nema neradnog dana. Ovdje nema neradnog sata. Ovdje nema spavanja. Svaki sekund je sekund za odbranu ove domovine. I ne znate kad će puknuti. Što je najgore, mi u Bosni i Hercegovini uvijek moramo biti spremni. Ne da mi puknemo, ne. Ne da druge potišćemo, ne. Merhametluk i komšiluk je nama svojstven. Oni su otrebili svoje prostore od drugih i drugačijih. Imate čisto hrvatske, čistovske postoje u Hrvatskoj i Srbiji. To je davno riješeno, da ne idem daleko u historiju. Nema Bosne bez komšiluka, to je Bošnjak pokazao. I on će i dalje zadržati supstrat komšiluka, ali uvijek spreman da se odbrani. Nikad više Prijedor, nikad više genocid u Srebrenici, u Prijedoru. Ovo je presuđeni, ostali su nepresuđeni. Kotor Varoš, Vlasenica, da ne nabrajam. Skoro svako mjesto Podrinja, svako mjesto Sjeverne Bosne, Krajine, Hercegovine je krvarlo. Gdje i kakvi Bošnjaci smetaju? Smetaju svjesni, slobodni, samosvojni, pametni, obrazovani, slobodni Bošnjaci smetaju, ali pazite, bilo gdje da se nalaze. Ili u Bosni i Hercegovini, ili izvan Bosni i Hercegovine, zašto su odšli da rade, žive, djeluju i pomažu u Bosnu i Hercegovini više nego neki pametnjaković među Bošnjacima koji žive ovdje i drže nam predavanja. Koji su ostali u Bosni i Hercegovini da bi nam držali predavanja i da bi živjeli na nekim fondovima, da bi nas razarali. Znači, Bošnjaci samo svjesni, slobodni i odgovorni nam trebaju bilo gdje da se nalaze. Od Australije do Amerike, od Švedske do Južnoafričke republike, gdje god da se nalaze, ti Bošnjaci nam trebaju. Takvog profila i karaktera, nema veze koliko je nas ovdje, jednako je Bošnjak i izvan Bosne i Hercegovine tako važno. Našim zemljama, ne samo u dijaspori, nego domovinskim zemljama, Sandžaku i tako dalje. To su oni Bošnjaci koji su osjetili. I svaki Bošnjak jednako ne osjeti tu patnju, bol, tu snagu i Sandžaka i Krajine. Oni su na granicama, na rubovima naše domovine. Malo je Bošnjak u centru Bosne i Hercegovine uspavaniji. Treba ga često buditi. Često ga treba slati u ove rubne dijelove naše zemlje. Sad dolazim do pitanja kome? Kome? Ovaj Bošnjak koji je svjestan samo ovog, ili bos ili hadžija, što bi narod rekao, ili šehid ili gazija, treće nema, je Bošnjak koji brani Bosnu i Hercegovinu, a braniš Bosnu i Hercegovinu, brani sve narode u Bosni i Hercegovini, multikulturalnost, gdje god armija došla, čisto je, slobodno, za političko i drugo djelovanje, komotno je. Gdje armija Republike Bosne i Hercegovine došla, tamo još uvijek vlada strah. I unutar tih naroda vlada strah. Svjedočili su me određene kolege iz Mostara. Hrvati, bosanski Hrvati. Koliki je strah nešto slobodno kazati. Strah. Ono što je važno,
Živimo vrijeme nivelacije, egalitarizacije, svi su isti. Ne. Vojska Armije Republike Bosne i Hercegovine na jednu stranu, presuđeni za UZPO-ove genocid na drugu stranu. To su fašisti, teroristi, presuđeni za genocid. Što međunarodna zajednica nije željela da to odsjeće kao karcinom, kao što je nacističku partiju odsjekla u Europi, to nek je njoj nasramotu, ne nama. Ni sve političke partije nisu iste. Inače, podnosim kritike svakojake, nije uopšte to problem. Ali sad biti vrlo otvoren. Kažu, problem su nacionalističke partije. Mi smo morali uživjeti naš nacion. Naš nacionalizam. Pravite razliku između nacionalizma i nacizma, molim vas. Mi smo živjeli naš nacion 93. godine. Vratili smo se bošnjaštvu, nismo ga izmislili. Neki salonski profesori sad govore da smo izmislili bošnjaštvo. Da nam je Amerika donijela bošnjaštvo. I njih neke sram i stid. Bošnjaštvo smo samo revitalizirali, vratili ga. Ključnu ulogu u tom procesu je imala stranka Demokratske akcije. I evo fantastičnog argumenta i pozivam razno razne nesavjesne ljude da me odmah svrstaju i slobodno nek to rade. Ovaj će video biti i viralan i tako. Slobodno nek rade. Ovo je naučni argument. Ono što je Komunistička partija Jugoslavije bila od 1941. do 1945. za antifašističku borbu. To je SDA bila od 1992. do 1995. godine. Nažalost, ono što je Komunistička partija nastavila rat nakon 1945. gradeći sistem, ali imajmo u vidu da su obračunali sa fašistima, nisu im smetali. SDA imala 1001 prepreku da takvo nešto napravi. Jer su ostali u sistemu fašističku i smetali, ali na stranu ostavit ću i to, nismo dovoljno bili svjesni da nastavimo receptom nakon 45. kao što je KP nastavila, da Bošnjaci nastavimo unutar sebe čuvati taj duh i graditi institucije. Ne znači da odustajemo s tog puta, mogli smo ići brže, sad moramo malo brže trčati. Stićemo mi to ako Bog da. Vrlo važna činjenica. Kome smetamo? Prvo će kazati postoje međunarodni projekti, globalni projekti na koje ne možete utjecati. Pa globalni projekat je bio i Vatikana, globalni projekat je bio Bizanta, globalni projekat je bio Ugarske, globalni projekat je bio i Mletačke republike i Venecije. Svi se nekako nastojali raskusurati nad Bosnom. I sve smo to, hvala gospodaru, uspjeli pobijediti. Zašto? Zato što smo se okrenuli sebi, svjesno, časno i odgovorno branili od takvih napada. Ne napadali, nego branili. Nemojmo biti onako pasivni kad čujemo da neke velike sile o nama odlučuju i slijegati ramenima i reći bezizlazna je situacija. Pusti neka bude kako oni žele. Zapamtite, zapamtimo i sebi govorim, to je ono što žele postići. Da nas duhom slome i da klonemo. Da mi nismo imali takav duh 92. Da nije armija goloruka i da naše gazije nisu stale na branik, ne bi mi bili pregovaračka strana. Sve bi bilo završeno za par mjeseci. Kad su vidjeli da je ovdje najjeftinije što možemo dati i uopšte ne smatramo to toliko vrijednim da bježimo život, da ćemo ga dati za ovu domovinu, onda su rekli sa ovim silama mora pregovarati. Naš duh očigledno ne znaju još od batona do danas. Također, te globalne projekte, svjetski centri, a ko su, odredite sami, provode preko susjeda, preko Hrvatske i Srbije, vrlo jednostavno, uklope svoje interese u njihovu težnju za veliko državnim i hegemoničkim projektima da se prošire, koji dan danas postoje. Najgore što nas može da kažemo, to je završena priča. I dalje je projekat Velike Srbije na djelu, i dalje je projekat Velike Hrvatske na djelu. Taj projekat se realizuje perfidnim sredstvima, energetskim projektima se on realizuje, on se demografskim projektima realizuje, on se kulturološkim projektima realizuje. On je takav bio realizovan do 90-ih i onda od mržnje nisu mogli dalje da realizuju mirnim putem, nek su uzeli puške, da nas pobiju i da počne genocid. Znači, smetamo svijetu, dijelu svijeta,
smetamo susjedima preko koji taj dio svijeta ostvaruje svoje interese. Na crtanije pišu poljski emigranti, pomažu Garašaninu, nije on napisan samo u Srbiji 44. Pomažu mu oni da bi se borili sad i svog interesa protiv Austrije, a njima, Srbima, dobro došlo, hegemonistima, ne govorimo narodu, to je vrlo važno, ni srpskom, ni hrvatskom, govorimo politikama koje narod podržava. Znači, kad kritikujem politike Srba i Hrvata, ne o narodu, često se i to nastoji izvitoperiti. Kao što se prethodna priča, a nisam je završio, o SDA nastoji izvitoperiti, kad spomenete i kaže se, to je taj, on govori sad zbog agitiranja za partiju itd. Ne, završit ću. HDZ i SDS, pa ću se vratiti, imaju presude za genocid, za UZP, za etničko očišćenje. I SDS i HDZ su na političkoj sceni dobrodošli partneri tim međunarodnim subjektima i dan danas. SDA nije dobrodošao partner. Zašto? I pored tog što ima najjaču volju birača, Bošnjaka birača, diktatori to ne rade u aprilu 2023. Ne, na jedan protest nisam otišao. Da ne bi zazvao neke pogrešne konotacije, na taj aprila 2023. sam otišao. Sram ga bilo, nek se stidi visoki predstavnik. Da eliminiše, da suspende ustav na 24 sata. To je nečuveno, to je bezobrazno. Njemačka ga odakle je došao ne razumije. Ali provodi on neku drugu agendu. Mi to vidimo. To nije eliminacija SDA. Kamo puste sreće da nakon SDA dolazi partija koja nude bolje za Bošnjake. Mi vidimo da ne nude. Mi vidimo, evo danas čitam, direktorica službenog glasnika RS je dala ostavku na poziciju. Ne smije da objavi ukaz o proglašenju zakona koji je predsjednik identiteta neki dan proglasio. Znači, unutar sebe sami se sad obračunavaju. Dalje, nismo razgovarali o ovoj temi. Poklopilo se s onim što je kolega Dedić rekao. Naredni neprijatelj kom je smetao i Bošnjaci su, vjerovali ili ne, baš sami Bošnjaci. Jer među Bošnjacima uvijek imate onih od 1830. da se ne vraćam, Husein Kapetana, Kradačevića i tako dalje. Gladnih pozicija, gladnih neke moći, gladnih nekih novca, prosto rečeno. Gladnih. I zato su spremni izdati bošnjaštvo. Ovo govorim da me savjest ne bi pekla. Za par godina, kad se i oni budu udarali u glavu i rekli šta smo ovo uradili. Nemaš prijatelja Bošnjače u međunarodnom faktoru većeg od prijatelja svog Bošnjaka. Trenutno imamo one koji nažalost smatraju da imaju prijatelje među njima. Ne zanima me slucijenje ni nisu šta je na djelu. Perfidnim metodama nastoji se trgovati Bosnom i njenom političkom sudbinom. Samim tim i Bošnjacima, jer Bošnjaci i Bosna su povezani. Jedni bez drugih nema. Ni Bošnjaka, ni bez Bosne, ni Bosne bez Bošnjaka. I ima još jedna kategorija. Još jedna kategorija koju smetaju Bošnjaci. To su oni Bošnjaci koji su tu, još uvijek, odani Bosni. Nisu servilni prema međunarodnim subjektima, ali nažalost ne mogu odoliti vlastitim prohtjevima, ne mogu odoliti vlastitom egoizmu i na račun toga ne mogu povesti ozbiljniju akciju ka bilo kakvoj reformaciji i promjeni. Na kraju, šta dalje? Dijagnozu imamo, treba nam recept. Poštujmo, Bošnjaci moji, institucije. Poštujmo ljude koji se nalaze na čelu institucije. Načelnik, predsjedavajući vijeća, predsjednik, mjesne zajednice, kogod bio, lično mi se možda ne dopada, ali zato što je on institucija, ja ga poštujem, uvažavam, pozivam i lijepo se obhodim prema njemu. Jedni o drugima lijepo govorimo. Ne dozvolimo da mediji koji šire smutnju, laž nam podmetnu pod istinu. Ne dozvolimo da naše institucije budu urušene i čuvajmo ih. To su akademske, kulturne, vjerske, ekonomske institucije. Političke institucije čuvajmo. Nije riječ o jednoj političkoj partiji, o bilo kojoj koja prihvata principe Bošnjaka i opstanka Bošnjaka. Prihvatimo, poštujmo. Slobodno govorimo,
i svoj posao radimo najbolje što možemo. Na kraju, na djelu je autodestruktivni ili destruktivni antibošnjački revizionizam, gdje mi sami sebi ovdje objašnjavamo nešto što je već davno objašnjeno, ali vjerujem da će o toj temi još bolje, jače i poučnije govoriti naredni govornik. Hvala vam na pažnji i oprostite na nešto malo dužem vremenu koje sam uzeo.